Od početka imunizacije u Vojvodini je 507.000 građana primilo vakcinu, što je trećina. Takvim obuhvatom možemo biti zadovoljni, kažu stručnjaci, ali za potpuno popuštanje mera neophodno da bude vakcinisano najmanje 50% ljudi. Novi Sad je vodeći u zemlji po broju datih prvih doza. 12,6% novosađana je primilo prvu, a 32,7% obe doze, što znači da je 45% novosađana vakcinisano. Ciljna populacija od 60 do 80 godina vakcinisana je od 80 do 90%, a fokus je sada na radno aktivnom stanovništvu i na mladima od 20 do 39 godina. Od 7.500 zdravstvenih radnika u Novom Sadu vakcinisano je više od 65%, 6.348. Među njima je najveći broj anestezijologa i stomatologa koji su i najviše izloženi riziku od zaražavanja. U Novom Sadu je urađeno i uporedno istraživanje o imunogenosti vakcina na 100 obolelih i 100 vakcinisanih, istog pola i uzrasta. Vidimo da je nivo imunog odgovora najjači kod Pfizerova i vrlo blizu i ruska vakcina, tu nema neke statistički značajne razlike, dok kod kineske recimo isti imunog odgovora kao da ste prođali bolest, što u prevodu znači da sve vakcine koje mi dajemo su u dovoljnoj meri imunogene i samim tim mogu da se koriste. Studija je pokazala da žene stvaraju više nivoa antitela od muškaraca nakon vakcinisanja, a da li će taj nivo vremenom opadati, proverit će se za 6 meseci. Istraživanja su također pokazala da starije osobe imaju niže nivoe imunološkog odgovora. Od 3.775.000 datih doza u Srbiji, neželjenih reakcija je bilo 890, od kojih 20 ozbiljnijih. Sve smo bliže kolektivnom imunitetu, ali se procene mogu raditi tek 4 nedelje nakon epidemijskog talasa. U ovom trenutku to je nemoguće procenjivati. Može se samo indirektno na osnovu postojećih obuhvata vakcinacije za koje vidimo da smo 40% obuhvatili u Srbiji sa jednom dozom, a 30% sa dve, što je još uvijek nedovoljno za neki viši nivo kolektivnog imuniteta. U narednom periodu na naučnicima ostaje da istraže i to kolika je dužina trajanja imuniteta i kada će biti potrebna revakcinacija, a već postoje najave da će se zbog mutacije virusa početi sa proizvodnjom polivalentnih vakcina. Trenutno u svetu postoji 270 kandidata za proizvodnju vakcine protiv COVID-19 koje su u razvoju, 91 vakcina je u kliničkim studijama, a 27 u trećoj fazi ispitivanja.